Ićemo danas zato što je 22. april ponedeljak, dan planete Zemlje. Mi ćemo iskopati jednu ekološku rupu koju ćemo staviti ovo smeće gdje ima metala, plastike, sunđera, stilopora, metala i stakla i zakopati. Znači, godinu dana ćemo otkopati i pogledati i vidjeti šta smo uradili i vidjet ćemo šta se razgradilo, a šta nije i šta zagađuje prirodu, da to ne bacimo u prirodu. Mi smo na ovom papiru napisali šta mi mislimo. Naprimjer, napisali smo da je flašica od plastike, mislimo da će se malo promijeniti. Flašica od stakla, mislimo da se neće promijeniti. Plimen. I tako smo ovdje zapisali tako stvari što mi mislimo, pa ćemo nakon godinu dana vidjeti šta smo tačno napisali.